Što treba da znaju vaši gledalci, a važno je i da podsjetimo, jeste da je Duška Kneževića prvi put neformalno saslušavao novu temu niko drugi bez Milivoje Katnića. I tražio je od njega da kaže da je tih 100.000 evra zajedno sa svojim vozačima mijenjao za potrebe Demokratskog fronta i kampanje u 2016. godini. To je dakle bio onaj oktobar mjesec kada se Paja sjetio Mojkovačke bitke, kada je čitava ona čudnovata konstrukcija na kraj završila sa optužnicom protiv nas. Duško Knežević je tad rekao Milivoju Katniću, nemojte da pravite grešku, ja sam to mijenjao za neke naše dobre prijatelje. Kada je Katnić nastavio da bude agresivan prema njemu, on mu je saopštio da je taj novac promijenio za potrebe DPS-a po zahtjevu Mila Đukanovića i Miga Stipovića i da je to jedan kontinuirani reketaški odnos u kome oni reketiraju njega već duži niz godina, odnosno od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa. Šta radi Milivoje Katnić? Milivoje Katnić podiže gospodine Komneniću krivičnu prijedlog, optužni predlog protiv vozača Duška Kneževića i umrežava ih sa ljudima iz Demokratskog fronta u postupku za pranje novca koji je vođen protiv Nebojše Medovića, koji je najizgled završen sa oslobađajućom presudom nakon punih 7 godina, a onda ih povezuje i sa postupkom poznatim kao državni udar. I čak ta sredstva koja su pronađena šalje, te dolare šalje za Ameriku i traži da se naprave pregledi serija i da se utvrdi da li je moguće da se radi o istoj seriji novčanica kao one koje su bile u slučaju takozvanog pranja novca za grupu Nebojše Medovića. Zašto se tužilaštvo, makar nakon promjene vlasti, nije bavilo tim okolnostima? Želim to da nastavim. Gospođa Lidija Vukčević, vidjevši besmislenog svog ovog predloga, kada Duško Knežević objavljuje kovertu, odustaje od optužnice protiv ovih njegovih vozača. Znači, ona vidi da je sve bila farsa, da na snimku vidimo da je novac za DPS-a, ne za Demokratski front, i ona odustaje od vozača Duška Kneževića, i to bi bilo dovoljno da specijalno državno tužilaštvo ne ulazi u pisanje optužnog predloga protiv Duška Kneževića, gdje je on na čelu organizovane kriminalne grupe. I sad da vam kažem, ja njega u potpunosti razumijem zašto ne želi da se preda po rešenju o pritvoru, gdje je on šef organizovane kriminalne grupe koja je prava novac za koga, a u stvari ih reketila Demokratska partija socijalista. A za to već imamo dokaz Lidije Vukčić koja odustaje od gonjenja njegovih vozača. I sad, Duško Knežević treba da dođe po optužnicama Saše Čađanovića koji je u zatvoru, po optužnicama Milivoja Katnića koji treba da bude u zatvoru svaki minut, i da on onda po ZKP-u bude tamo u zatvoru da piše molbe i da traži da ga puste. Specijalno državno tužilaštvo treba da prekvalifikuje svaki od ovih optužnih predloga i da, kao što su dozvolili Vesti Medenici, Blažu Jovaniću i mnogima drugima, dozvole i Dušku Kneževiću se brani sa slobode.